الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazur kaže prvog ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg ću spomenuti danas je Hazreti Ubejda bin Zeid. On je Ensarija, pripadao je Benu Adžlan plemenu i učestvovao je u bitci na Uhudu i Bedru. Hazreti Muaz bin Rafa prenosi od svog oca da je on pratio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jašući na vrlo slaboj kamili zajedno sa njegovim bratom. Oni su putovali prema Bedru i Ubejd bin Zeid je bio također s njima. Kad su stigli do mjesta Beri koje je iza Roha, na tom mjestu je naša kamila iznemogla i sjela je. Hazur kaže, ovaj incident sam već spomenuo ranije dok sam govorio u vezi drugog ashaba. Kako god, on dalje nastavlja s detaljima. Molili smo Allaha, o Allahu, dajemo ti obećanje. Ako nas vratiš do Medine, zaklaćemo ovu kamelu i podijeliti njeno meso. U to vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prolazio pored njih i upitao ih je šta se događa. Oni su rekli sve što se je dogodilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao s njima, uzeo je abdest i u vodu je stavio svoje pljuvačke. I onda je naredio njima da otvore usta od kamile tako da je nasuo te vode u njena usta i onda je protrljao tom vodom po kamilinom vratu, ramenima, grbi i po repu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je molio, o Allahu, molim te da Rafi i Halad jašu ovu kamelu i da stignu do svoje destinacije. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao. On kaže, mi smo krenuli i stigli smo časnog poslanika kod Masnel i naša kamila je išla ispred karavana. Kad nas je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, nasmijao se. Nastavili smo put do Bedra i kad smo se vraćali iz Bedra, kad smo stigli do mjesta Masala, kamila je opet sjela. Moj brat je zaklao tu kamilu i dali smo njeno meso kao sadaku. I Hazreti Ubejd bin Zeid je bio s nama u toku ovog putovanja. Hazreti Zahir bin Haram el-Ašđaji je ashab koji je učestvovao u bitci na Bedru. On je ashab koji je pripadao Ašđa plemenu. Učestvovao je u bitci na Bedru uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Anas bin Malik prenosi, među onima koji su živjeli na selu bio je čovjek koji se zvao Zahir. On je donosio poklone iz njegovog sela časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad se god vraćao kući, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je davao također puno poklona prije nego što bi ga ispratio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio, Zahir je naš prijatelj iz pustinje, a mi smo njegovi prijatelji iz grada. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mnogo volio Hazreti Zahira.
Hazreti Zahir je čovjek koji je bio srednjeg izgleda i jednom dok je Hazreti Zahir prodavao svoju robu na pijaci, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je prišao s leđa i zagrlio ga je. Hazur kaže također u jednom hadisu je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu prišao s leđa i pokrio njegove oči svojim rukama, tako da je Hazreti Zahir nije mogao da vidi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Zahir upitao ko je i da ga ostavi na miru. Kako god, kad se okrenuo i pripazio da je to bio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je vidio ko je to je bio, on je tad shvatio da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tad je počeo da trlja svoja leđa od poslanikova sallallahu alejhi ve sellem prsa. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem šaleći se rekao je: ja imam roba, ko će da ga kupi? Hazreti Zahir je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, nećeš zaraditi na meni, ko bi mene kupio? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio: u Allahovim očima ti si vrlo cijenjen. Hazur onda govori: Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo ovaj događaj jedne prilike kad je govorio o pažnji časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On piše jednom kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na pijacu i vidio je jednog svoga ashaba koji je nosio teret na leđima. Bilo je vrlo vruće vrijeme i od ovog teškog posla njegovo tijelo je bilo prekriveno znojem i prašinom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tiho prišao njemu i prekrio mu je oči svojim rukama, kao kad se djeca igraju i pitaju da pogodi neko ko je to. Ovako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tiho to uradio i nije govorio. Kad je ovaj ashab dotakao nježne ruke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, shvatio je da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i od prevelike sreće je počeo da trlja svoje oznojeno tijelo od poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem odjeću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao i rekao je: imam roba, ko će da ga kupi? Tad je ovaj ashab rekao: o Allahov poslaniče, ko bi mene želio da kupi? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: ne govori tako, jer u Allahovim očima ti si vrlo vrijedan. Zato ovi ljudi imaju lekciju da nauče iz ovog primjera u vezi ljubavi koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pružao svima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom je rekao: svaka osoba iz grada ima neku vezu s osobom sa sela, a osoba sa kojom porodica poslanika sallallahu alejhi ve sellem ima vezu je Zahir bin Haram. Hazreti Zahir bin Haram se je preselio u Kufu poslije. Hazreti Zeid bin Hatab je sljedeći ashab kojeg ću da spomenem. On je bio stariji brat Hazreti Omera radijallahu anhu i on je primio islam prije Omera radijallahu anhu i on je bio među prvim ljudima koji su se preselili. Učestvovao je uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku, to je bitka kod rova. Također je bio prisutan u toku Bejti Akba i na ugovoru na Hudejbiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklopio bratstvo između njega i Ma'an bin Adi. Oba dvojica ashaba su postali šehidi u toku bitke Jamama.
Na Uhudu Hazreti Omer radijallahu anhu se zakleo Allahom i rekao Hazreti Zejdu radijallahu anhu, koji je njegov stariji brat, on mu je rekao: stavi moj štit. Hazreti Zejd je stavio njegov štit nekoliko trenutaka i onda ga je skinuo u toku bitke. Kad je to Hazreti Omer vidio, upitao je: zašto si skinuo štit? Hazreti Zejd je rekao: i ja želim da postanem šehid kao i ti. Onda su oba dvojica se borili bez štita. Hazreti Zejd bin Hatab prenosi da je na Hadžatul Veda, zadnjem hadžu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: brinite se za svoje robove, hranite ih hranom koju vi jedete i odjevajte ih odjećom koju vi nosite. Urade li grešku koju vi ne možete da oprostite, onda o sluge Allahove, onda ih prodajte, nemojte da ih kažnjavate. U toku bitke Jamama, kad su muslimani se razbježali i bili su dosta nejaki, Hazreti Zejd radijallahu anhu je glasno govorio sljedeću dovu: o Allahu, izvinjavam ti se za one koji su pobjegli i ja sam slobodan od onoga što Musailima Razab i Hakam bin Tufail su uradili. Onda je čvrsto zgrabio zastavu i ušao je u redove nevjernika i pokazao je svoju odličnu spretnost sa mačem, dok nije postao šehid. Kad je Hazreti Zejd bio ubijen, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o dragi Allahu, imaj milosti na Zejda. Prestigao me je u 2 dobra djela. On je primio islam prije mene i postao je šehid prije mene. U hadisu se prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo Mutamin bin Nuveira da je čitao neku pjesmu u vezi svog brata Malika bin Nuveira. Na ovo je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: da ja mogu napisati riječi tako dobre u vezi mog brata, napisao bi slične tvojim riječima. Poslije ovoga Mutaim bin Nuveira je rekao: da je moj brat otišao sa ovog svijeta na način na koji je tvoj brat otišao, ja ne bi ovoliko žalio. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao: do danas me niko nije utješio na način na koji si ti to uradio. Hazur kaže još jedan detaljniji hadis u vezi ovog možemo naći. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao Hazreti Mutaminu bin Nuveira: koliko si ti tužan radi smrti svog brata? On je pokazao na jedno svoje oko i rekao je: ovo oko je izgubilo vid radi moje tuge, plakao sam previše i ovo slabo oko je počelo da plače također. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ovo je velika tuga i ne vjerujem da sam ikad vidio ikoga da ovoliko žali za izgubljenom osobom. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: neka Allah podari svoju milost na Zejda bin Hataba, da sam sposoban da pišem ovakve riječi, ja bi uistinu plakao za Hazreti Zejdom kao i ti za svojim bratom i napisao ovakve riječi. Hazreti Mutamin je rekao: o Emirul Mu'minin, da je moj brat bio ubijen u toku bitke na Jamami na isti način na koji je tvoj brat bio, ja nikad ne bi plakao za njim. Ove riječi su dotakle srce Hazreti Omera radijallahu anhu. Bio je siguran u vezi svog brata. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio puno ožalošćen gubitkom svog brata. Govorio je: kad jutarnji vjetar piri, donosi Zejdov miris. Jedan od partnera od Musailima, Rađal bin Unfulah,
njega je ubio Hazreti Zeid bin Hatab. U jednom hadisu Rađal bin Unvafa je također spomenut kao Nahar. Ovo je osoba koja je prihvatila islam i preselio se i također je bio kari, osoba koja zna da uči Kur'an prema pravilima, ali na kraju se pridružio Musajlimu. Zbog ovoga uvijek moramo da se molimo da naš kraj bude na ispravnom putu. U svakom slučaju je rekao, čuo sam da te je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uključio u njegovo poslanstvo. Ovo je bilo veliko iskušenje za Benu Hunejfa. I Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi da je sjedio u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i s nekom delegacijom i Rađal bin Uvafa je bio sa njima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao da osoba među njima sjedi i njegov moralni zub će biti u vatri veličine planine Uhuda, što znači on će odvesti dosta ljudi na stramputicu. Hazreti Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi da je poslije jedino Rađal i ja smo ostali živi. I uvijek mi je ovo bilo na umu, dok Rađal bin Unvafa se nije pridružio Musajlimu i posvjedočio njegovo poslanstvo. Rađal bin Unvafa je bio ubijen u bici Jamama i njega je ubio Hazreti Zeid bin Hatab radijallahu anhu. Hazreti Zeida bin Hataba je ubio Hazreti Ebu Merijem bin Hanefi i kad je Hazreti Merijem primio islam, Hazreti Omer radijallahu anhu ga je upitao, jesi li ti ubio Hazreti Zeida bin Hataba? On je odgovorio Hazreti Omeru radijallahu anhu, o emirul mu'minin, vođo vjernika, uzvišeni Allah je podario specijalni status Hazreti Zeidu preko mene. I Allah me nije osramotio i uništio od njega. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao Hazreti Merijema radijallahu anhu, prema tvom mišljenju koliko nevjernika je poginulo u bici Jamama od muslimana? Ebu Merijem je rekao 1400, možda i više. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, koliko je jadno stanje od onih koji su ubijeni. Hazreti Merijem je rekao, sva hvala pripada Allahu koji mi je omogućio da se pridružim i da budem privučen religiji koju je Allah izabrao za njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za muslimane. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo zadovoljan njegovim odgovorom i poslije Ebu Merijem je postavljen kao kazi, to jeste sudija u Basri. Hazur kaže, detalji od sljedećem ashabu su u vezi Hazreti Ubaba bin Hašhaš. Vakti je zabilježio njegovo ime kao Abda bin Asas, gdje je Ibni Manda zabilježio njegovo ime kao Ubada bin Hašhaš Amri. U svakom slučaju bio je iz Bali plemena i bio je rođak sa očeve i majkinje strane Hazreti Muđeziru bin Zijad. Njegovo pleme je bilo pod ugovorom sa Benu Selama i Hazreti Ubejda je prisustvovao u bici na Bedru, gdje je zarobio Kajsa bin Saiba. Ubijen je u bici na Uhudu i ukopat je u isti mezar sa Hazreti Numad bin Malik i Hazreti Muđezir bin Zeid. Sljedeći ashab kojeg ću da spomenem, Hazur kaže, je Hazreti Abdullah bin Džab. Njegov otac se zvao Džab bin Kejs. Njegova titula je bila Ebu Vahab i bio je iz Benu Salma. Ovo je ensarinsko pleme. Hazreti Muaz bin
Džabel je bio njegov rođak s majkine strane. On je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. U bitci na Tabuku časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ebu Vehabu, ocu od Abdullaha bin Džad: Ebu Vehab, zar nam se nećeš pridružiti u borbi ove godine? Ebu Vehab je odgovorio: molim te, izvini mi, ali nemoj mene uključivati ni u kakve nemire. I onda je dao vrlo čudan izgovor časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je: moj narod zna koliko ja volim žene. I ako ja ugledam žene od Benu Esfer, tog naroda protiv kojeg su se oni trebali boriti, ja neću moći da se kontrolišem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo i otišao je od njega. Drugim riječima, kad je već izmišljao izgovore, najbolje je bilo da ga ostavi i prihvati njegov izgovor. Abdullah bin Džed radijallahu anhu, kad je saznao u vezi ovoga, je pitao svog oca: zašto si odbio naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kunem se Allahom, ti si najbogatiji iz Benu Selma plemena i danas si odbio priliku da učestvuješ u borbi. Niti si pristao da ideš u borbu, niti si pristao da pomogneš sredstvima za borbu. Njegov otac je dao još jedan izgovor. Rekao je: moj sine, kako ja da na ovoj vrućini idem prema Benu Esfel? Kunem se Bogom, čak i u furbi kući u Benu Selma ja se bojim njih. On se je bojao Rimljana i bio je kukavica. Kako god, onda rekao je da ja idem u borbu protiv njih. Moj sine, ja potpuno razumijem vremena i promjene i znam da se situacija mijenja iz dana u dan. Kad je ovo čuo, Hazreti Abdullah je bio vrlo ljut i odgovorio je svom ocu: kunem se Allahom, u tebi je licemjerstvo. Siguran sam da će uzvišeni Allah objaviti časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u časnom Kur'anu u vezi tebe, tako da svi mogu da čitaju. Drugim riječima, da će Allah pokazati njegovo licemjerstvo. Kad je ovo čuo, otac Hazreti Abdullaha radijallahu anhu je skinuo cipelu i gađao ga je u njegovo lice. Hazreti Abdullah je otišao odatle i nije odgovorio svom ocu. Također je zapisano na drugom mjestu u vezi licemjerstva od oca Hazreti Abdullaha: u toku Hudejbija ugovora, kad su ljudi uzimali bejat, zakletvu od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Džab bin Kejs nije uzeo bejat, iako je bio prisutan. Rečeno je da se on poslije pokajao i preminuo je u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazur kaže: Hazreti Haris bin Aus bin Mauz je sljedeći ashab kojeg ću spomenuti. Saad bin Mauz je bio njegov amidža koji je bio poglavica plemena Benu Aus. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu i spomenuto je da je postao šehid u 28. godini života. Drugi hadis nam govori da nije bio ubijen na Uhudu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi: poslije bitke na Uhudu pratila sam ljude i čula sam da neko korača iza mene. Okrenula sam se i vidjela Hazreti Sada bin Mauza sa njegovim bratićem Harisom bin Aus, koji je nosio njegov štit. Ovaj hadis nam govori da je bio živ poslije bitke na Uhudu. Rečeno je u vezi Harisa bin Ausa da je ubio Kaaba bin Ašrafa. U toku ovog napada on je bio ranjen u nogu i krvario je iz nje. Ashabi su ga odnijeli do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Kab bin Ašraf je bio osoba iz Medine, jedan od vladara koji je potpisao ugovor sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kako god poslije je pravio mnoge spletke i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da bude ubijen. Na drugom mjestu nalazimo detalje u vezi ovog događaja. Zabilježeno je da je kad je Muhammed bin Muslima sa drugim ashabima otišao da ubije Kaba bin Ašrafa, vrh mača od jednog ashaba je udario Hazreti Harisa bin Ausa i ranio ga je. Ashabi su ga u žurbi odnijeli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomazao svojom pljuvačkom njegovu ranu, on poslije nije osjećao bol. Hazur kaže, ranije sam nakratko spomenuo zašto je Kab bin Ašraf bio ubijen. Sad ću da predstavim detaljno iz knjige Hazreti Mirza Bešir Ahmeda Sahiba, iako neki detalji će biti ponovljeni. On piše, Kab bin Ašraf je bio Jevrej. On nije bio jevrejskog porijekla, on je arapskog porijekla. Njegov otac Ašraf je bio vrlo mudar i spletkaroš iz Benu Niban plemena. On se je doselio u Medinu i uspostavio je dobru vezu sa Benu Nezir plemenom i postao je njihov saveznik. On je postao vrlo poznat i imao je veliki uticaj da mu je Ebu Rafi, glavni poglavica Benu Nezir plemena, dao svoju kćerku da se uda za njega. Ona je rodila Kaba bin Ašrafa, koji je postao veći u statusu od svog oca, do te mjere da su ga svi Jevreji iz Arabije prihvatili za svog poglavicu. On je bio vrlo zgodan čovjek, bio je dobar govornik i pjesnik i vrlo bogat. I zbog ovoga ogromnog udjeljivanja bogatstva držao je sve učenjake i poglavice pod svojom kontrolom. Kako god, s moralnog gledišta bio je vrlo loša osoba i spletkaroš. I uradio je mnoge nevolje. Kad se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, Kab bin Ašraf zajedno sa drugim jevrejskim poglavicama je sklopio ugovor. Mirza Bešir Ahmed Sahib je dao vrlo detaljan opis. Hazur kaže, ja ću da skratim detalje. Ugovor koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao sa Jevrejima je u vezi uzajamnog prijateljstva, mira, sigurnosti i zajedničke odbrane. Kako god, vatra neprijateljstva je počela da gori u srcu Kaba, iako je prisustvovao ovom ugovoru. U njegovom srcu je postojala velika licemjernost. Onda je počeo da se protivi islamu i časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kroz tajne spletke. Zapisano je da je Kab davao ogromnu sumu blaga jevrejskim učenjacima i poglavicama kako poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad su ovi ljudi došli da uzmu godišnja primanja i dok su razgovarali o časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on ih je pitao koje je njihovo mišljenje o časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prema religijskim knjigama. Ovi učenjaci su rekli, izgleda da je on isti poslanik koji je nama obećan. Kako god, Kab je bio vrlo nezadovoljan njihovim odgovorom i poslao ih je odatle bez ikakvog blaga koji im je inače davao i rekao je da su oni previše glupi. Kad je imovina ovih učenjaka bila potrošena, oni su došli ponovo Kabu i rekli su, mi smo protumačili znakove pogrešno o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. On nije taj poslanik koji je nama obećan. On je bio vrlo zadovoljan i dao im je njihovu godišnju
nagradu. Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib je vrlo ispravno napisao, ovo je bila religijska opozicija, iako je pokazana na vrlo loš način, ali niko nije imao pravo da kazni ove ljude zato što su odbili da vjeruju u istinitost poslanika. Niti bi Kab mogao da bude kažnjen radi ovoga. Kako god poslije ovoga Kabova opozicija i mržnja je narasla u još opasniju formu i poslije bitke na Bedru ponašao se kao veliki neprijatelj, pun spletki i mržnje i uspostavio je opasnu situaciju za sve muslimane. U stvarnosti Kab prije bitke na Bedru je smatrao da će ova vjera i ovi ljudi biti ugašeni i da je to samo trenutno stanje i da će se oni svi vratiti svom prijašnjem vjerovanju. Ali poslije bitke na Bedru, kad je muslimanima data pobjeda i mnogi poglavice Kurešija su bili ubijeni na toj bitci, shvatio je da je ovo nova religija neće umrijeti sama po sebi. Poslije bitke na Bedru dao je sve od sebe da uništi islam. Prvo, kad su vijesti stigle da su muslimani pobjedili u bitci na Bedru, od velike ljubomore on je rekao, ovo je laž i nemoguće je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pobjedio toliku armiju Kurešija. Ako je ova vijest istina, onda smrt je bolja od života. Kad je saznao da su ove vijesti bile istina i kad mu je bilo rečeno da pobjeda na Bedru je ojačala muslimane, on je bio toliko ljut i kad su se muslimani vratili s Bedra, on se spremio i otputovao je u Meku. I kad je stigao u Meku, počeo je sa svojom propagandom. Kao što znamo, bio je odličan govornik i pjesnik. Razbuktao je vatru mržnje koja je tinjala u kurešijskim srcima, stavio je želj za muslimanskom krvi i osvetom u njihovim srcima. Onda, kad su se njihove emocije zapalile radi njegovog govora, Kab ih je odveo do dvorišta Kabe i dao im je zastor Kabe u ruke i tražio od njih da se zakonu da neće da prestanu dok Islam i poslanik Islama sallallahu alejhi ve sellem ne budu izbrisani sa zemaljske kugle. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje govori, poslije kad je uzburkao Mekanlije, onda je njegovo neprijateljstvo odnio prema plemenima u Arabiji i putovao je od plemena do plemena šireći ovu propagandu i mržnju. Kad se vratio u Medinu, pisao je poeziju vrlo vulgarnog jezika u vezi muslimanki i nije poštedio ni žene iz poslanikove sallallahu alejhi ve sellem porodice i objavio je ovu poeziju širom zemlje. Onda je napravio plan kako da izvrši atentat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je napravio veliku gozbu i pozvao je časnog poslanika u svoju kuću. I sa nekoliko Jevreja je planirao da ubije poslanika. Ali hvala Allahu, informacije su dostigle i njegov plan je propao. Prema ugovoru koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sklopio sa stanovnicima Medine, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio glavni za odluke prema tom ugovoru. Kad se stanje tako pogoršalo i spletke se počele praviti, izdaja ugovora, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izdao nalog da Ka'b bin Ashraf prema njegovim djelima je zaslužio smrtnu kaznu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio nekoliko njegovih ashaba da ga eliminišu. Kako god, zbog položaja i pozicije koju je imao Ka'b, da su zvanično naglasili da je smrtna kazna propisana za njega, moguće je da je civilni rat mogao da bude započet u Medini i veliko krvoproliće se moglo da desi. Zbog toga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio spreman da uradi sve da zaustavi krvoproliće. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se on ubije u tajnosti. Nekoliko ljudi je poslao da izvrše ovu kaznu. Časni poslanik je dao ovu dužnost ashabu Muhammedu bin
Maslima pod instrukcijama Sada bin Mauza koji je bio poglavica Aus plemena. Poslije ovoga Muhammed bin Muslima je rekao: o Allahov poslaniče, da bi ga ubili u tajnosti moramo nešto reći, što znači nešto mu moraju reći da bi on izašao iz svoje kuće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je šutao, nije ništa govorio poslije ovoga. Onda je Muhammed bin Muslima prema instrukcijama Sada i poveo je još nekoliko ashaba sa sobom. Otišli su kod Kaba. Pozvali su Kaba da izađe iz svoje kuće i rekli su mu da naš poglavica Muhammed sallallahu alejhi ve sellem želi sadaku od nas, ali mi nismo u stanju da mu je damo. Da li bi nam dao pozajmnicu? Kab je bio sav sretan i rekao je: tako mi Boga, ovo je ništa, doći će dan kad ćete ga vi napustiti. Muhammed bin Muslima je rekao: u svakom slučaju mi smo prihvatili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sad čekamo koji će biti krajnji rezultat njegovog dolaska. Ali ti nama reci, da li ćeš nam dati zajam? Naravno, rekao je Kab, ali ćete morati da mi date neki zalog za to. Muhammed bin Muslima ga je pitao šta on želi. Ovaj prokleti čovjek je rekao: ostavite svoje žene za zalog. Kad je čuo ovo, Muhammed bin Muslima je bio vrlo ljut da ostave žene sa ovakvim čovjekom kao što je on. Kab je onda rekao: dobro, vaši sinovi će biti u redu. Muhammed bin Muslima je rekao: to je nemoguće, ali ako hoćeš, ostavit ćemo naša oružja s tobom kao zalog. Kab je se složio i Muhammed bin Muslima je rekao da će se vratiti predveče i donijeti zalog. Navečer su došli i donijeli svoje oružje i mogli su sad otvoreno da nose svoja oružja. Kad je Kab izašao iz kuće, oni su ga ubili. Oni kad su ubili Kaba, Muhammed bin Muslima i drugi ashabi su otišli odmah kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prenijeli su mu šta se je desilo. Kad su vijesti se raširile po gradu, strah je zavladao gradom i jevrejski narod je bio ljut. Sljedeći dan jevrejske poglavice su došle časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli su mu da je njihov vođa Kab bin Ashraf ubijen na takav i takav način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slušao, niti je rekao da ima znanje u vezi toga, niti da nema. Onda ih je upitao: da li vi znate zločine koje je Kab počinio? Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo sve što je on uradio: kršenje ugovora, podsticanje na rat, korištenje vulgarnog jezika protiv muslimanki i spletke da ubije poslanika i tako dalje. Ovi ljudi su bili uplašeni i nisu rekli ništa. Poslije ovoga njihova ljutnja se smanjila i razumjeli su koji je razlog bio da je ovo bila kazna za ovakav kriminal. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: od sada trebamo da živimo zajedno u miru i harmoniji. I nemojte da sadite sjeme mržnje i nereda. Novi ugovor je bio potpisan između Jevreja i muslimana. Jevreji su se složili da žive u miru i harmoniji sa muslimanima i da se drže što dalje nereda i okrutnosti. Ovaj ugovor je bio povrijeđen Hazreti Aliju radijallahu anhu. Nigdje u historiji nije spomenuto da su Jevreji spomenuli ubistvo Kaba bin Ašrafa i da su optuživali muslimane, zbog toga što su svojim srcima znali da je Kab dobio ispravnu kaznu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed sahib dalje piše: zapadni historičari su optužili da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubio nedužnu osobu, ali pobijajući ove optužbe on dalje piše: ovo nije bila nepravdena odluka, jer Kab bin Ašraf je uništio ugovor mira sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a on je
i radio je sve protiv muslimana. Pogotovo on se složio da će biti na muslimanskoj strani protiv svih drugih neprijatelja i da će imati prijateljstvo sa muslimanima. Potpisujući ugovor također je prihvatio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem glavni odlučujući poglavica u ovoj demokratskoj državi i da će odluka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem biti zakonska odluka. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib dalje piše da historija nam govori da jevrejski narod radi ovog ugovora je dolazio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i predstavljali su svoje probleme i žalbe. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio taj koji je donosio zadnji odgovor i sud. U ovoj situaciji kad je izdao zemlju i muslimane i izdao je vladu tog vremena, on je započinjao nerede u Medini i htio je da započne rat i nahuškavao je arapska plemena protiv muslimana. Objavio je vulgarne pjesme protiv muslimanki i planirao je da izvrši atentat na časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je sve radio kad su muslimani već bili okruženi s mnogim poteškoćama sa svake strane. U ovakvoj situaciji njegova djela su učinila njegovu presudu. I na današnjici kad osoba uradi ovakva djela, zar ovakvoj osobi nije data smrtna kazna? Kako onda neko može optužiti da mu je nepravda bila učinjena? Druga optužba je bila zašto je ubijen u toku noći. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib piše: trebate da budete svjesni da u to vrijeme nije postojao jedan sud za sve ljude. Iako su izglasali vođu, svako pleme je bilo nezavisno. Dolazili su časnom poslaniku za odluke koje su bile za sve ljude, ali su bili slobodni da rade i odlučuju u svojim plemenima. U ovakvoj državi koji zakon su trebali da koriste da Kab dobije svoju kaznu? Da su se žalili Jevrejima kojima je on bio glavni vođa i koji su prekršili prava ugovora protiv muslimana. Ovo je bilo nemoguće, ili da su tražili pravdu od drugih plemena koja su htjela da napadnu Medinu 2-3 puta u zadnja 3 mjeseca. Ovo su bila njihova plemena i ne bi mogli da dobiju pravdu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib kaže: razmislite o Arabiji u to vrijeme i onda donesite sud u vezi ovoga. Kad osoba radi što je Kab radio i kad je sigurnost svih ljudi u opasnosti i države također, šta bi muslimani trebali osim da ga eliminišu i zadrže sigurnost i mir svih ljudi? Veća je korist da je ubijen jedan zločinac nego da život mnogih građana koji se drže zakona bude ugrožen i mir zemlje da je uništen. Uzvišeni Allah kaže da širite nered na zemlji je gore od ubijanja. Onda radi ugovora između Jevreja i muslimana, kad su poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je on doselio u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio obični građanin i on je bio glavni za Medinu. Tako da je časni poslanik imao vlast da izda naređenje koje je on mislio da je u redu za sve probleme. I što se tiče mira u zemlji, ako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio smrtnu kaznu Kabu, beskorisno je praviti ovakve optužbe 1400 godina poslije njegove smrti, kad Jevreji tog vremena nisu pravili optužbe. I oni su se složili da je ova kazna bila u redu za zločin koji je on uradio. Hazreti Zeid je bio spomenut u ovom slučaju jer je bio ranjen. Što više, sve optužbe u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i protiv islama, da je islam vjera tlačenja, su besmislene. Činjenica je da je Kab sam zaslužio kaznu radi svog ponašanja, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao vođa te države naredio tu kaznu. Hazur kaže: ja ću da završim današnju hudbu sa ovim detaljem.
da uzvišeni Allah uvijek zaštiti islam od ovakvih zlih ljudi, a trenutno stanje muslimana, umjesto da nauče iz primjera iz prošlosti, oni su se upustili u razne zločine i oni su ti koji ih započinju, kao neke muslimanske vlade i druge vlade u svijetu, i da uzvišeni Allah zaštiti islam od svakog zla i da pomogne da prihvate onoga koji je poslat od uzvišenog Allaha kao uputa u ovom vremenu i da preporodi islam. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.